Drugi dio sure gdje Allah opisuje stanje ljudi na sudnjem danu. Pa govori da će biti oni koji će knjigu dobiti u desnu ruku. I bit će oni sretni u sa porodicama svojim. A kaže, bit će ljudi koji će knjigu dobiti u lijevu ruku ili iza leđa. I vratit će se, kaže, nesretni svojim porodici. Jer su, kaže, mislili da će ih mimoići sud Allahu. Draga braći i poštovane sestre, jedna od stvari koju bih volio da što je moguće više razvijam u našem društvu. Neki dan mi govori jedan insan, čovjeka, znam ga iz džamije, sad ne ulazim u to, jer govori sad o pojavu. Ne znam, jel, možda nije, ali ova čovjek koji mi govori ima povjerenje. Kaže, da znaš, kaže Hafize, taj čovjek, kaže, on je tako nepravedan prema ljudima nekim oko sebe. Znam, zato što sam uključen u proces. Tako im uzima, kaže, crno ispod nokata. Svojim komšijama pravi takve probleme, a znam ga iz džamije. I nekad razmišlja, vidi hađije kako je dobar, subhanallah. Nekad razmišlja, vidi Allah mu dao dunjalka, on ovako. Onda čovjek iz prve ruke govori nešto što možda ne znam detaljno. Onda razmišljam, Allahu dragi, da nisam ja, da nisi ti od onih koji obmanjuju ljude Allahom. Zamisli, idemo u džamiju i klanjamo namaz, a obmanjujemo ljude Allahom. Ne ispoštujemo dogovor, ne uradimo svoj zadatak, slažemo, prevarimo, potvorimo, zakinemo, prekrijemo. Zamisli to stvar. Jedna stvar su slabosti i grijesi, ali čuvajte se tuđeg haka. Jer suština vjere jeste, Allah će ti oprosti što je između tebe i njega, a što je između tebe i drugih, Allah ne prašta. Zato kažem, Allah ovdje opisuje ljudi koji će u knjigu dobiti u desnu ruku i lijevu ruku. Sa Allahom budite iskreni, braćovi i sestri. Jer Allah zna tvoj nijet. Ti možeš prevarati mene, mogu ja tebe, ali Allah zna tvoj moj nijet. Možeš prevarati profesora, možeš prevarati policajca, doktora, bilo koga, radnika, šefa, ali Allah zna tvoj nijet. Jesi li ti to radio sa ciljem da dođeš do nekog dunjalka? Ili si to radio sa nekim dobrim nijetom i namjerom? Zato vas molim, nemojte da mislimo da možemo Allaha prevarati. To hoću da kažem. Činimo grijehe, činimo. Pogriješimo li prema ljudima, pogriješimo. Ali šta hoću od tebe, šta hoću od sebe? Da kad dođeš u onu samoću svoje sobe, na večer, kad legneš u krevet, da kažeš Allahu mu, ja znam da ti znaš stanje moje, Allah oprosti. Ja znam da ti znaš da sam ja neiskren prema svojim prijateljima. Da lažim, da potvaram, da pravim probleme, da nemam dobre namjere. Da priznaš sebi, da kažeš, vidi, pa jesam dunjalčar sam. Pa je, stalo mi je samo do pozicije, stalo mi je samo do plati. Nikakvog većeg cilja nemam. Samo mi je do diplome stalo, ne želim ništa veće od toga. Da priznaš sebi to. Jer Allah zna opet, kad ti bježao 1000 godina od Allaha, Allah zna tvoj nijet. Allah zna tvoju sudbinu i tvoj život je u njegovoj vlasti. Zato Allah govori ljudi koji će u desnu ruku i u lijevu ruku primiti. On primi u desnu ruku knjigu. Znate koji su to ljudi? To su ljudi koji su na dunjalku priznavali svoje slabosti i dobro radili. A zašto će Allah dati ovim nevjernicima u lijevu ruku iza leđa? Pa zato što kad dođe pred Allaha, on će Allahu da pruža desnu, a sakriva će lijevu. Pa će mu Allah dati da knjiga iza leđa dođe. Jer na sudnjem danu više varanja Allaha nema. Mislio si da možeš Allaha prevrati na dunjalku. Evo ti ahire da ti gospodar pokaže šta je pravo tvoje lice. Zato vam samo ovo da usvojim. Budi prema Allahu iskren. I griješiš i prema Allahu i prema njih. Samo u samoći svoje sobi. U razgovor sa svojom savješću. Budite otvoreni. Nemojte tu ubježati od sebe. Tu se priznajte kakvi je. Ogolite istinu o sebi pred sobom. Jer Allah zna tvoje stanje prije nego što u njega upadiš. Nemojte da Allaha varate.